Članovi predizborne posmatračke misije Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope održali su sastanak sa članovima Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predizborna posmatračka misija boravi u trodnevnoj posjeti našoj zemlji od 13. septembra s ciljem ocjenjivanja predizborne političke klime u Bosni i Hercegovini. Vijeće Evrope ima obavezu da posmatra velike ili važne izbore u svim zemljama članicama. Petočlana evropska delegacija zadovoljna je saradnjom koju je ostvarila sa BH političkim partijama prilikom ovog monitoringa. Također su zadovoljni sa ocjenom da svi politički faktori imaju povjerenje u našu centralnu izbornu komisiju i ono što naravno nas raduje, oduševljeni su našom zemljom. Ipak ocjene nisu samo pozitivne. Primijetili smo da političke stranke mnogo vremena posvete pričama o reformi Ustava ili institucionalnoj reformi, zapostavljajući neka obična pitanja koja su također važna za ove izbore, kao što je pitanje novih radnih mjesta, nezaposlenosti, obrazovanja, i nadamo se da će ovim pitanjima u ostatku predizborne kampanje biti posvećeno više pažnje. Delegacija Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope od 30 članova posmatraće izbore u Bosni i Hercegovini 3. oktobra, a dan kasnije objaviti zaključke. Za Infotop, Jasminka Borovac.